tokom 2017. godine u sekundarne i tercijane nivoje zdravstvene zaštite, kojim rukovodi pokrajinska vlada i čija je pokrajinska vlada osnivač, a njih je 35 na teritoriji Vojvodine, izdvojeno je za nabavku opreme 713 miliona dinara za infrastrukturna ulaganja, različite vidove rekonstrukcija, adaptacija, sanacija zdravstvenih objekata sekundarne i tercijarnog nivoa zdravstvene zaštite. Izdvojeno je 803 miliona dinara u objekte primarne zdravstvene zaštite, odnosno domove zdravlja kojih imamo 44 na teritoriji Vojvodine, izdvojeno 338 miliona dinara, što ukupno govori da je ove godine u zdravstveni sistem pokrajine uloženo bezmalo milijardu i 854 miliona dinara. To je ogromna cifra, nikad dostignuta u zadnjih 20-30 godina. Podatak da je budžet pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo u 2015. godini za investicije iznosio nešto malo više od 100 miliona dinara, dovoljno govori koliko je ove godine pokrajinska vlada izdvojila sredstava za unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite na teritoriji pokrajine. Ono što je vezano za infrastrukturna ulaganja, odnosno za rekonstrukciju i adaptacije objekata, jednim delom su ti objekti završeni, jednim delom su u fazi rada, a jednim delom je na neki način obezbeđena sredstva i očekujemo uskoro da krene i postupak javnih nabavki koji će se sprovoditi u narednom periodu. Najveća investicija zdravstva Vojvodine u infrastrukturu je rekonstrukcija kompletna opšte bolnice u Pančevu, za koje je pokrajinska vlada izdvojila 500 miliona dinara. Osim bolnice u Pančevu, mi trenutno imamo 13 zdravstvenih objekata kojim je osnivač pokrajinska vlada, gde se rade rekonstrukcije i adaptacije. Podsjetit ću, to je specijalna bolnica za plućne bolesti Bela crkva, specijalna bolnica za psihijatrijske bolesti u Kovinu, gde se radi rekonstrukcija potpuno odeljenja psihogerijatrije u vrednosti od 56 miliona dinara. To je bolnica koja ima 100 godina i koju u 50 godina nije ulagan jedan jedini dinar. Završena je rekonstrukcija kompletne vodovodne infrastrukture opšte bolnice u Subotici. Završena je klimatizacija celog objekta bolnice u Zrenjaninu. Znamo koliko su građani Zrenjanina u zadnjih 10 godina imali problema sa neadekvatnom klimatizacijom i grejanjem bolnice u Zrenjaninu. Završava se rekonstrukcija i adaptacija opšte bolnice u Vršcu. Radimo na završetku radova uvezano za izgradnju evakuacionih rampi i protipožarnih mera zajedno sa obnavljanjem dva bunkera na Institutu za onkologiju za smeštaj novih linearnih akceleratora. Završena je dnevna bolnica i poluintenzivna terapija na Institutu za pulmologiju. Završena je u kliničkom centru faza 1 rekonstrukcije klinike za neurologiju i psihijatriju. Do kraja godine će biti završena i treća faza, poslednja faza odeljenja Zavoda za perinatologiju na klinici za ginekologiju. Kreću u okviru kliničkog centra, ja očekujem u toku sutrašnjeg dana da imamo raspisan tender za rekonstrukciju kompletne klinike za ortopedsku hirurgiju i traumatologiju. Prošle nedelje su obezbeđena sredstva, završen projekat, krećemo u rekonstrukciju i adaptaciju klinike za otorinolaringologiju. Počinje tender za prvu fazu rekonstrukcije i adaptacije klinike za infektivne bolesti. U toku je, zajedno sa gradom Novim Sadom, obezbeđivanje parking prostora u kliničkom centru. Klinički centar će dobiti 250 parking mesta u okviru cele lokacije na kojoj se nalazi. Završena je
toplifikacija, odnosno postavljanje toplifikacionih cevi u kliničkom centru koje je finansirao u potpunosti grad Novi Sad. Zajedno sa pokrajinskom vladom svedoci smo da se ubrzano završava hitna pomoć koju u jednakim delovima finansiraju grad Novi Sad i pokrajinska vlada. Nabavljena je oprema kompletno, očekujemo da ćemo, kao što smo i naznačili, na proleće imati završenu najsavremeniju zgradu hitne pomoći za građane Novog Sada. Nadalje, planovi su i dalje veliki. U dogovoru sa Kancelarijom za javna ulaganja Vlade Republike Srbije završeni su projekti i tokom sledeće godine ćemo krenuti u završetak zgrade Zavoda za javno zdravlje u Pančevu, za kompletnu rekonstrukciju klinike za kardiologiju Instituta za kardiovaskularne bolesti. Napravljen je detaljan projekat za završetak zgrade pulmologije, odnosno odeljenja pulmologije opšte bolnice u Subotici, grudnog odeljenja opšte bolnice u Senti, kao i za rekonstrukciju dela opšte bolnice u Vrbasu. Ovo su sve ogromne, veliki projekti, velike investicije. Kao što ste primetili, mi smo ustanovili jedno pravilo koga se striktno držimo, da za razliku od prethodnih vremena ne ulazimo u infrastrukturna ulaganja dok nemamo precizno uspostavljen plan kako ćemo i na koji način raditi pojedine objekte, prvenstveno sa potpuno urednim idejnim projektom, sa građevinskim dozvolama, sa obezbeđenjem finansijskih sredstava, sa nadzorom, jer nam je cilj da objekte koje smo započeli da radimo u celosti i završimo. Što se tiče opreme, kupljeno je za sekundarne i tercijarne nivoe zdravstvene zaštite oprema u vrednosti, rekao sam već, 713 miliona dinara, veliki broj rengen aparata, ultrazvučnih aparata, monitora za praćenje vitalnih funkcija pacijenata, operacionih stolova, operacionih lampi, različitih instrumenata za hiruške intervencije, mikroskopa. Velika su ulaganja u tom delu i mi ćemo nastaviti tokom sledeće godine da u velikoj meri ulažemo u nabavku opreme. Sledi nam odmah posle nove godine konkurs za nabavku medicinske opreme za ustanove sekundarnoj i tercijalnoj nivoa zdravstvene zaštite. Pokrajinska vlada je iz budžeta za ovu godinu izdvojila 500 miliona dinara vezano odmah za aktivne, odnosno prve konkurse. 100 miliona dinara ćemo upotrebiti za nabavku vozila hitne pomoći, jer imamo izuzetan problem da nam male opštine više nemaju automobila za prevoz pacijenata, tako da sam u dogovoru sa predsjednikom pokrajinske vlade faktički napravili smo jedan projekat gde ćemo kupiti 20-ak vozila hitne pomoći za najugroženije domove zdravlja na teritoriji Vojvodine. Ući ćemo u nabavku najsavremenije opreme. Imamo izuzetan problem što nam je visoka dijagnostička oprema, odnosno visoko sofisticirana dijagnostička oprema, izuzetno stara. To su aparati koji su stari po 10-15 godina, koji se veoma često kvare, tako da nam je sledeća godina prvenstveno namenjena za nabavku najsavremenije dijagnostičke opreme. Kupit ćemo veliki broj CT aparata, nekoliko magnetnih rezonanci i na taj način ćemo napraviti jedan ponovo veliki iskorak u dijagnostici i povećanju kvaliteta zdravstvene zaštite za sve naše građane. U saradnji sa Vladom Republike Srbije u toku je završetak dogovora i pregovora za kupovinu
još dva nova linearna akceleratora za institut u Sremskoj Kamenici, zajedno sa postojeća tri, dolazimo u situaciju da ćemo imati pet linearnih akceleratora najsavremenijih trenutno u svetu, gde više nećemo imati ni jednog pacijenta na listi čekanja za zračnu terapiju. Osim ovoga, ušli smo i u jedan projekat koji smo pre dva dana završili, odnosno kupovinu softvera i hardvera za brahiterapiju, za najnapredniji vid zračne terapije. Trenutno to jedino mi radimo u Republici Srbiji. Radi se na Institutu za onkologiju što se tiče zračne terapije najsavremeniji princip zračenja, odnosno takozvana sofisticirana ili napredna tehnika zračenja, gde se možemo sigurno pohvaliti kao neko ko je to uneo jednu ozbiljnu novinu i tehnološku, a i stručnu u lečenje ovakvih pacijenata. Nadalje, osim toga, imamo izuzetan tehnološki iskorak na Institutu za kardiovaskularne bolesti, gde smo nabavili aparate za vantelesni krvotok i verovatno u sledećem periodu ćemo ući i u eventualni transplant program vezan za oštećenja srčanog mišića koji zahtevaju transplantaciju. Na Institutu za kardiovaskularne bolesti smo u potpunosti zaokružili elektrofiziološki proces. Kupili smo najsavremenije aparate vezane za mapping i elektrofiziologiju, koja nikad do sada nije rađena. Elektrofiziologija je na neki način u odnosu na kateterizacione procedure potisnuta u prethodnom periodu, a najveći broj smrtnosti od kardiovaskularnih bolesti je na neki način upravo izazvan poremećajima ritma. Počinjemo to da radimo veoma ozbiljno. Timovi sa Instituta za kardiovaskularne bolesti su već sproveli obuku u inostranstvu i počeli smo da radimo elektrofiziološke procedure. Mogu da kažem da je na Institutu za plućne bolesti prvi put ove godine urađena mehanička trombektomija kod plućne tromboembolije. Jedini smo klinički centar u Srbiji, jedina bolnica osim specijalne neurološke bolnice u Beogradu koja radi, kod nas se to u kliničkom centru radi, mehanička trombektomija kod akutnog inzulta, odnosno kod ishemije mozga. Urađeno je preko 20 procedura. To je nemerljiv iskorak u odnosu na ono što smo imali ranije. U kliničkom centru u Novom Sadu je u toku 2017. godine smo imali 20 donora za transplantacije. Naš transplantacioni program je u korak sa Kliničkim centrom Srbije. Od 40 donora koje ove godine smo imali na teritoriji Srbije, 20 donora su bili iz Kliničkog centra Vojvodine. 33 pacijenta su dobila bubreg, 5 pacijenata je dobilo jetru, imamo 38 spasenih života. Ono čemu nisam zadovoljan jeste i što ćemo sigurno u toku sledeće godine uraditi, jeste da počnemo da radimo i transplantaciju rožnjače. Za to smo ove godine nabavili neophodnu opremu i kolege sa klinike za oftalmologiju su trenutno na edukaciji i spremne su polako da uđu i u taj transplantacioni program za sledeću godinu. Ono što želim posebno da naglasim jeste da smo tokom ove godine sproveli 67 različitih projekata vezanih za prvenstveno naučno-istraživački rad, za posebne programe zdravstvene zaštite, za posebne programe javnog zdravlja u saradnji sa lokalnim samoupravama i Ministarstvom zdravlja.
Imamo 7 međunarodnih projekata kojim neposredno rukovodi pokrajinski sekretarijat za zdravstvo i bolnice čiji smo mi osnivači. To su projekti vezani za korelaciju i koordinaciju sa Ujedinjenim nacijama, kao što je projekat Zaustavi, zaštiti, pomozi. Zatim različiti vidovi IPA projekata, kao i horizont projekata koji radimo u saradnji sa pokrajinskim sekretarijatom za visoko obrazovanje. Ono što je bitno napomenuti jeste da je tokom ove godine napravljen ogroman kadrovski iskorak u broju zaposlenih novih zdravstvenih radnika. Tokom 2017. godine mi smo na teritoriji Vojvodine zaposlili 852 zdravstvena radnika. Od strane Ministarstva zdravlja smo dobili 122 deficitarne specijalizacije, 41 subspecijalizaciju i to je trend koji ćemo apsolutno nastaviti i tokom 2018. godine. Imamo puno planova, imamo apsolutnu podršku pokrajinske vlade, svih članova vlade, posebno predsjednika pokrajinske vlade, gospodina Igora Mirovića. Radimo faktički na dnevnom nivou sa Ministarstvom zdravlja Republike Srbije i sa vladom Republike Srbije i imamo izuzetno dobru saradnju sa svim organima vlasti na lokalnom nivou. To je ukratko ono što smo želeli s vama da podelimo i da vam na neki način prvenstveno vama, pripadnicima medija, zahvalimo što ste tokom ove godine svesrdno podržavali naš rad i na izuzetno profesionalni i korektan način prenosili sve ono što smo radili. Mi smo vam zahvalni iz još jednog aspekta na kojima ćemo naročito insistirati tokom 2018. godine i tu želim punu vašu podršku i pomoć, a to je da na neki način naši građani dobiju pravu informaciju, pravo vreme i na pravom mestu, a vezanu za zdravstvenu edukaciju, za zdravstvenu prosvećenost, na tome moramo ozbiljno svi da radimo, jer je zdravlje nešto na čemu ne smeju da postoje nikakvi ni dnevno politički interesi, niti bilo kakvi drugi interesi. Zdravlje nam je najvažnije, možda zdravlje nije sve, ali bez zdravlja sve je ništa. I to je što je mnogo bitno i važno, želimo da naši eminentni stručnjaci koje imamo na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine svoje znanje, svoje iskustvo i svoje reči plasiraju putem medija. Mi smo u prethodnom periodu sklopili ugovore sa skoro svim relevantnim medijskim kućama na teritoriji Vojvodine, što elektronskih medija, što televizijskih medija i vrte se različiti propagandni spotovi vezani za najčešće bolesti na teritoriji Vojvodine, jer mišljenja smo da treba da pokušamo svi zajedno da pravu informaciju damo našim građanima, na koji način da prepoznaju pojedine svoje simptome bolesti i da ne budu na neki način dezinformisani lažnim informacijama vezani za potpuno neke druge aspekte života i rada svakog pojedinca od nas. Nastavit ćemo to i u sledećoj godini sa mnogo većim poletom, elanom i zamahom, jer smo dobili izuzetno dobre odgovore na ono što smo radili i evo još jednom želim da vam se zahvalim u to ime.